Ovo nije reklama. Poslednjih 10 godina obolenje raka u Srbiji se povećalo za više od 20%. Šta ste danas uradili za svoje zdravlje? Ispitivanje antitumorske aktivnosti i citotoksičnosti preparata G132 Plus Natural obuhvatala su određivanje citotoksičnosti i antitumorske aktivnosti dijetetskog proizvoda G132 Plus Natural firme International Health. Preparat G132 Natural je potpuno prirodan preparat, proverava na fakultetu medicinskom, tumor dojke, tumor prostate, tumor debelog creva. Obuhvatilo je delovanje na ćelije karcinoma prostate, adenokarcinoma dojke i kolorektalnog adenokarcinoma. Na svim proverama, na svim tkivima pokazuje odlično dejstvo. Umanjenje od 60% kod karcinoma prostate, umanjenje od 65% kod adenokarcinoma dojke, umanjenje od 40% kod kolorektalnog adenokarcinoma. Da li je štetan? Ne. Na proveravanjima, na svim tkivima organizma i na jednoj liniji nije bilo štete. Dobijeni rezultati pokazali su da u širokom rasponu koncentracija preparat G132 Plus Natural ne inhibira rast i proliferaciju ovih ćelija u MTT testu, što ukazuje da preparat nema toksičan efekat na normalne, zdrave ćelije i da je zapaženi antiproliferativni efekat specifičan za tumorske ćelijske linije. Preparat G132 potpuno u prirodi, dobijen ekstrakcijom iz voća i povrća, čuva vaše zdravlje. Mislite na vreme. Nada za obolele od najtežih oboljenja u svim apotekama.